Nakon godine pauze, Valjevski šahovski klub Sveti Nikola Srpski krajem ovog mjeseca ponovo će organizovati memorialni turnir tri predsjednika u znak sjećanja doktora Slobodana Aksentijevića, Zdravka Lazića i Antonija Purića, ljudima koji su doprinijeli razvoju valjevskog šaha. Događaj sa tradicijom dugom gotovo 4 decenije i ove godine okupit će ljubitelje ovog sporta, a učestvovat će maksimalno 42 igrača. To je istovremeno otvoreno prvenstvo Valjeva i koliko meni je poznato je jedan od možda dva tri turnira u bilo kom sportu sa najdužom tradicijom. Kao što ste pomenuli, prethodne godine nažalost nismo igrali zbog aktuelne zabrane okupljanja. Ove godine uz poštovanje svih protivepidemijskih mera očekujemo učešće dece, amatera, profesionalaca, seniora, veterana, tako da očekujemo jedno lepo, kvalitetno, mešovito takmičenje sa igračima iz Valjeva i eventualno nekim iz kluba svog okruga. Turnir traje 9 radnih dana, vikendom se ne igraju partije, dakle 11 dana od 25. oktobra sa početkom u 19 časova i od svečano otvaranje turnira i od 8 uveče do 10 se igraju partije, jedna partija dana. Prijave za turnir ovog tipa su otvorene i praktično svako može odmeriti snage sa amaterima ili profesionalcima na 64 polja. Kada igrate neki otvoreni šahovski turnir, znači da svako ima pravo učešća. Ko se god prijavi, bio on stranac, Kinez, Amerikanac ili bilo ko, što naravno nije realno očekivati. Turnir je mešovitog karaktera, ali se u okviru turnira mogu osvojiti različite kategorije kao u karate pojase, znači druga kategorija, prva titula mesto kandidata. I deca igraju protiv odraslih, amateri protiv profesionalaca, ali je sistem igre švajcarski sistem parovanja pobednih s pobednikom. Znači, ako vam slabo ide i ako gubite partije, dolaze sve slabiji protivnici. Što više partije dobijete, to sve bolji i bolji protivnici. I to, da kažemo, omogućava da u nekom delu turnira vi malo da popravite vaš rezultat ili pak ako ste stalno na prvom stolu i stalno pobeđujete, borite se za prvo mesto. Zbog neplanirane pauze izazvane epidemijom koronavirusa, sagovornik istakao da su imali dovoljno vremena da se adekvatno pripreme za turnir. Imamo nagradu za većinu učesnika turnira, nagradu za svu decu koju učestvuju na memorialu, to su nagrade za učešće kao mali posticaj i imamo 10 redovnih nagrada i jedno 5-6 specijalnih. Također pomenuo bi da, kao i svake godine, firma Malina Ipex, vlasnika gospodina Tomaković Slobodana, će biti darodavac nekoliko robnih nagrada i očekujem, kao i ranije godina, firma Blist gospodina Aleksandra Blažića. Sem toga mi imamo svoje redovne nagrade, pehare, medalje, knjige i tako. Popović se osvrnuo i na aktualnosti vezane za rad šahovske škole, čiji bi polaznici mogli učestvovati na ovom događaju. U nekom prethodnom periodu, do pred 2-3 godine, nije tako bilo, ali da kažem, ova online nastava koja je aktualna već 2 godine i da kažem, malo aktivnosti dece u smislu neke mentalne i fizičke aktivnosti nije bilo prisutno u posljednje vreme, tako da mi imamo u zadnje 2 godine dosta učenika u školi, konkretno imamo 45 na spisku, od toga je neki 30-ak redovnih učenika i zanimljivo, a da kažem 15 poremenih. I zanimljivo da je više dece bilo za vreme letnjeg raspusta, kada je bilo vruće vreme, sad vjerojatno obaveze i da kažemo ovo hladno vreme malo smanjuju broj, ali imamo 30 redovnih učenika, jedino što je, nažalost, obavezno im nije baš prijatno vidjeti, bar meni, ali sva deca moraju nositi maske i održava se distanca, tako da ja bi više volio da deca budu slobodna, ali šta ćemo, moramo poštovati epidemijske mere i pomenuo bih, kad ste već to pomenuli, da je u toku upisa novih učenika utorkom i četvrtkom od 18.30 do 20 časova, to je mlađa grupa i starije od 20 do 21.30. Turnir će se počeo od 25. oktobra igrati ranim danima, do 5. novembra igrači se mogu prijaviti u prostorijama kluba u ulici Vlade Danilovića.